kada je Ebu Zura Razi bio na samrtnoj posteli. Imam i Bebi Hatim Razi bilježi u svom uvodnom dijelu svoga dijela Džerhu Ta'dil, El Džerhu Ta'dil, spominje Ebu Zura Razi, to je braćo imam ummeta u hadisu. Bio na samrtnoj posteli. Pa kaže Muhammed ibn Muslim ibn Muvara Razi i Ebu Hatim Razi, hajmo, kaže, kod našeg učitelja da ga posjećamo na šehadet, ne bi li, kaže, izgovorio šehadet, da umre na šehadetu. Pa su došli i sjeli. Kaže Muhammed ibn Muslim ibn Muvara Razi, kaže, ja ću početi. Ja ću, kaže, početi spominjati lance prenosilaca i hadise, kaže, koji govore o tome da čovjek izgovori šta? Šehadeta, samo to je postili. Kaže, ne bi li se on prisjetio, pa da i on poče izgovarati. I ne možemo mi kazati našem učitelju, učitelju kaže la ilaha illallah. Ne ide. To je naš, on nas učio vjeri i mi njemu samo kažemo reci la ilaha illallah. Ali hajmo mi, kaže, spostiti se hadisa. Ajmo. Kaže Muhammed i Muslim, kaže, ja ću. Ja ću prvi. Počeću. Pa, kaže, ne bi li i on. Kaže, pričao mi je, kaže, Abdahak ibn Mahled. Od Abdul Hamida ibn Džafara. Od Saliha. I ne zna dalje. Treba citirati hadis pred svojim učiteljem. Kaže Ebu Hatim, ja ću, kaže. Hajde. Kaže Ebu Hatim, pričao mi je Bundar. Muhammed ibn Bešar, El Basri zove se Bundar, tako mu je nadimak. Pričao mi je, kaže, Bundar. Od Ebu Asima en Nebila. Od Abdul Hamida ibn Džafara, od Saliha i Zakova. Ne ide. Kaže Ebu Zura Razi, umirući koji leži na leđima, kaže, dignite me. Da sjednem. Pa se digli, da sjeli. Kaže, pričao mi je Bundar. Od Ebu Asima ibn Nebila. Od Abdul Hamida ibn Džafara. Od Saliha ibn Ebi Aribe. Od Kesira ibn Mure. Od Muaza ibn Džebela. Da je poslanik Islama Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao čije zadnje riječi budu la ilaha illallah i sa izdahom na ha mu je izišla duša. Čije zadnje riječi budu la ilaha illallah, on nije dovršio hadis. Njemu ne treba dovršetak. Dovršetak treba vama i meni. Njemu ne treba drugi dio hadisa tad. Jer mu ne bi zadnje riječi bile šta? Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit. Allah će učvrsti postojanim govorom svoje prave robove. Na dunjalu i na ahiretu.